Toplana planira sanaciju magistralnog voda u ulici Miloša Velikog. U subotu besplatna podela semena bundeve za zainteresovane uzgajivače. Broj aktivnih slučajeva obolelih od korone spustio se ispod 100. Crveno-lisne šljive zamenile autohtone sadne vrste. Ove nedelje memorijalni turnir Dragan Ciganović Ciga. Pred nama još jedan sunčan dan. Poštovani gledaoci, pratite Dnevnik televizije Kikinda, moje ime je Ljiljana Pancel, a vi ste pogledali najvažnije vesti i sada i više o najavljenim temama. Grejna sezona koja se završava 15. aprila nije bila laka zbog čestih havarija, ali se u javnom preduzeću Toplana nadaju dobrom remontnom periodu. Korisnici duguju ovom preduzeću preko 56 miliona dinara i u pripremi je 45 tužbi zbog neplaćanja računa. Kikinska toplana je tokom grejne sezone koja se završava za dva dana zagrevala ukupnu površinu od preko 240.000 kvadratnih metara u Kikindi i blizu 3.500 korisnika. Sezona je obeležila manje potrošnja gasa zbog obnavljanja opreme u proteklom periodu, česte havarije, ali i stabilna cena grejanja. Sledi remontni period gde je najvažnija sanacija magistralnog voda u ulici Miloša Velikog i manji radovi u mikronaselju u bloku C i ulici Uglješe Terzina. Krenuli smo u grejnu sezonu sa nešto većim problemima nego do sad. Evidentirano je duplo više havarija nego prethodne dve godine od kada sam ja na čelu preduzeća. To je nešto sa čime ne možemo da se pohvalimo, ali se nadamo da u narednom periodu i u ovom remontnom periodu ćemo otkloniti kvarove na tim lokacijama koje su evidentirane. Ono što je najveći problem, to je magistrala Miloša Velikog. Ona nam je najviše problema zadavala u ovoj grejnoj sezoni. Imali smo 7 teških havarija na ovoj lokaciji i negde smo se usmerili da plan za remont bude na toj deonici. Obezbedili smo sredstva za investiranje, sredstva su obezbeđena iz sopstvenih prihoda, uložit ćemo preko 20 miliona na sanaciju dela od 220 metara ulice Miloša Velikog. To nam je i najveći prečnik koji imamo u našoj mreži, DN350, a i zbog same situacije na terenu sa materijalima, sa čelikom generalno, sa gasom i naftom koja utiče na samu cenu materijala, bit će drastično veće ulaganje nego što je po planu trebalo da bude zbog te nestabilne situacije sa cenama. Ukupna dugovanja prema toplani prevazilaze 56 miliona dinara. Privatni sektor duguje preko 34,5, a poslovni korisnici oko 22 miliona dinara. Biće pokrenuto i 45 tužbi protiv neredovnih platiša. Trenutna naplata u privatnom sektoru je 93%. Što se tiče poslovnog dela, tu smo nešto malo niži, 88%, ali sigurno udeo u ovom procentu je i situacija koja je na globalnom nivou i težak period ispred naših privrednika. Što se tiče naših obaveza prema dobavljačima, mi ih trenutno nemamo. Izmirujemo svoje obaveze redovno i na tome sam zahvalan i timu koji radi zajedno sa mnom, a i gradskoj upravi koja je pomogla. Imali smo situaciju prošle godine da nam je cena energenta otišla 40%, energenta koji mi koristimo za proizvodnju toplotne energije, to je gas, cena struje nam je otišla preko 60%, lokalna samouprava je stala iza naših korisnika i našeg preduzeća da pokrije tu razliku u poslovanju i odobrila je subvenciju od 30 miliona. Tako da nismo ušli sa izmenom cene u ovoj grejnoj sezoni. Za neke dalje stvari ne možemo ništa da kažemo, ali ne možemo tačno da predvidimo šta će se desiti u narednom periodu. Možemo samo da se nadamo da će naša država obezbediti dovoljne količine gasa
i da će obezbediti adekvatnu cenu da ova cena grejanja ostane ovakva kakva je sad. Grejna sezona zvanično prestaje 15. aprila. Ako nakon tog datuma bude hladnih dana, poštovaće se odluka grada i grejanje će biti produženo. Očekujemo negde da će ova temperatura se stabilizuje i da ćemo posle 15. aprila i imati, kako se zove, prekid isporuke toplotne energije, mada najavljaju za 16. i 17. po našim praćenjima nešto nižu temperaturu, ali svakako imamo gradsku odluku koju ćemo da poštujemo, 3 dana uzastopno, u 9 sati uveče se meri temperatura, ako je temperatura niža ili jednaka sa 12 stepeni, u obavezi smo da isporučujemo toplotnu energiju našim korisnicima. U sezoni koja je na izmaku, toplani je upućeno svega 5 reklamacija, što je, ističe Marjanović, znatno manje nego prethodnih godina. Radovi u remontnom periodu zavisići i od kretanja cene materijala na tržištu, a u planu je zamena dotrajale opreme, izmenjivača i proširenje automatizacije mreže. U Kikinskoj bolnici već mjesec dana broj obolelih od korone je na istom nivou. U ovom trenutku na infektivnom odeljenju Kikinske bolnice leči se 10 pacijenata, nema obolelih na respiratoru, niti obolele dece. Hospitalizovani su uglavnom starije životne dobi. Broj aktivnih slučajeva u Kikindi konačno se spustio ispod 100 i iznosi 95 trenutno obolelih od COVID-19 infekcije. Podsjetimo, početkom februara, dakle pre 2 meseca, taj broj iznosio je preko 1200. U febrilnoj ambulanti u Svetosavskoj ulici nema većih gužvi, a na dnevnom nivou se u proseku posljednjih nedelju dana beleži do 10 novo obolelih. Turistička i gastronomska ponuda Kikinde predstavljena je na 2. Međunarodnom sajmu turizma u Banja Luci kao deo turističke ponude Vojvodine. Posjetioci sajma imali su priliku da se upoznaju sa Kikom, Terom, najlepšom ulicom. Kikinda je bila u znaku bundeve, tako da su i posjetioci, ali i izlagači, mogli da probaju veliki broj proizvoda od Ludeje, da se upoznaju sa vinima Vinarija, Malbašić i Kepul, kao i sa Nuto kremom. Predstavnici turističke organizacije Kikinde posebno su istakli Dane Ludeje, našu najveću i najstariju manifestaciju, ali i Ligu šampiona sveta Strongman, koja će tokom leta biti održana u Novim Kozarcima i Kikindi. Ovom prilikom ostvaren je kontakt sa Turističkom organizacijom Republike Srpske i sa organizacijama iz Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Članovi udruženja Kikinska Ludeja u subotu će na Gradskom trgu besplatno deliti semena bundeve svim zainteresovanim uzgajivačima i sugrađanima koji žele da se oprobaju u uzgoju biljke koja je, zahvaljujući tradicionalnoj manifestaciji, postala i brend našeg grada. Akcija će biti održana u subotu od 10 do 12 sati. Članovi udruženja Kikinska Ludeja udružili su se u cilju unapređenja proizvodnje i podsticanja uzgoja ove biljke, kao i brendiranja proizvoda od bundeve, kako bi popularizovali proizvodnju i zainteresovali sugrađane da uzgajaju bundevu. U udruženju Kikinska Ludeja organizovaće u subotu od 10 do 12 sati na Gradskom trgu besplatnu podelu semena bundeve. Cilj akcije je da se što više mladih uključi u proizvodnju bundeva, da li takmičarskih ili ovih konzumnih, da li tamburica, muskatnih, Hokaido, to je nešto novo što se pojavljuje na tržištu. U subotu 16. aprila organizujemo akciju na trgu, besplatno ćemo građanima deliti semenke, tako da kogod je zainteresovan može slobodno da se priključi proizvodnji. Ovo udruženje pokrenulo je proceduru zaštite geografskog porekla Kikinske Ludeje. Zahtev je predat Zavodu za intelektualnu svojinu, nakon čega će biti prosleđen Ministarstvu poljoprivrede. I dok očekuju potvrden odgovor, aktivnosti udruženja usmerene su i na manifestaciju Dani Ludeje. Želimo da manifestacija Dani Ludeje konačno uđe u asocijaciju GPC, odnosno Giant Pumpkin Commonwealth, da nam se rezultati koji se ovdje ostvare na Kikinskim danima Lude budu svjetski priznati i da budu svjetski priznati kao rekordi, ako se naravno postigne. Mi do sada, 37-38 godina kako imamo Dani Lude, nismo ušli u tu asocijaciju, a mnoga manje manifestacije su članovi tog
te asocijacije, tako da mi želimo da i naša manifestacija bude članica te asocijacije. Optimalan rok za sadnju bundeve je između 15. aprila i 15. maja, odnosno kad temperatura zemlje dostigne 15 stepeni. Kod nas se najčešće uzgaja tamburica i bundeva koja se koristi za stočnu ishranu. Ovih prolećnih dana u Kikindi ne ostaju neprimećena stabla crvenolisne šljive. Posljednjih 7 godina ova sadna vrsta koristi se za popunjavanje uličnih drvoreda i u gradu ih je više od 1000. Proleće u Kikindi su posljednjih godina obojena u roze. Stabla crvenolisne šljive su sa godinama starosti sve izraženija, ali i prisutnija. Ovo je dekorativno drvo crvene boje lista. Već krajem marta javljaju se cvetovi ružičaste boje. Ona je nezahtevna sadna vrsta koja je jako lako adaptibilna, znači lepo se prima, ne zavisi od sastava tla, znači od samog kvaliteta zemljišta. Sadi se sa razmakom od 3 do 4 metra, širina krošnje je negde oko 5 metara, to je dekorativna parkovska vrsta, koju smo primetili da vrlo lepo izgleda i uličnim drvoredima, te tako od 2016. godine sekretarijat koji je zadužen za zelenilo u gradu sadi ovu sadnu vrstu kako u prolećnom, tako i u jesenjem sadnom periodu i u periodu od 2016. godine pa do danas. Preko 1000 stabala crvenolisne šljive krasi kako Kikindu, tako i naseljena mesta. A krasi posebno u ovom periodu, posljednje dekade marta meseca i početkom aprila meseca sa ružičastim cvetovima, a tokom čitavog vegetacionog perioda sa tamno-crvenim lišćem. Pored dve lokacije gde je sadnja obavljena još 80. godina prošlog veka, gde sadnice crvenolisne šljive žive svoje posljednje godine zbog dužine veka trajanja, a to su kod sportskog centra Jezero i u parku Banatskog velikog sela, 2016. godine sekretarijat za zaštitu životne sredine započeo je plansko popunjavanje uličnih drvoreda upravo ovom vrstom. Najviše ih ima u ulicama Vojvode Putnika i Jovana Jovanovića Zmaja, mada posljednjih godina stare autohtone vrste zamenjuju i druge dekorativne sorte drveća. U nekim drugim ulicama mi također imamo nove sadne vrste, da to kažem nove u Kikindi. To su sadne vrste Katalpe i Kelreuterije koje se nalaze isto kao popune uličnih drvoreda. Veoma ih lako i lepo primetimo, pa najpre po boji cvetova i plodova, jer zaista dekorativno izgledaju. A ono što je posebno pogodno za te sadne vrste koje sam sad nabrojala, crvenolisnu šljivu, Katalpu i Kelreuteriju, jeste da su one sadne vrste koje ne oštećuju ni podzemne ni nadzemne instalacije. Sam način života, sama promjena klime, samo urbanističko uređenje diktira nam neke nove sadne vrste koje samim tim, eto, u korak sa vremenom, uvodimo u našu sredinu. Zapitaćemo se gde su stare autohtone vrste poput bagrema, hrasta, breze, duda. Nažalost, zbog svoje agresivnosti u korenu ili krošnji, ove sadne vrste više nije moguće zasnivati u gradskom području zbog postojećih instalacija. Sekretarijat ipak nastoji da sadnjom van grada sačuva vrste koje su nekada bile najzastupljenije na našem podneblju. Možda niste upoznati sa činjenicom da prostor ispred kuća ne možete ozelenjavati po sopstvenom nahođenju. Postoji plan grada koji se prati prilikom sadnje drveća ispred kuća. Ako ste zainteresovani da iz opravdanih razloga zamenite postojeća stabla ili da zasadite nova, mora se poštovati određena procedura. Najpre treba da se obrate nadležnom sekretarijatu, Sekretarijatu za zaštitu životne sredine, poljoprivredu i ruralni razvoj u gradskoj upravi Kikinda. Znači da nam se obrate, da kažu na kojoj adresi stanuju i onda prema planu ozelenjavanja dobit će adekvatnu sadnu vrstu koja je namenjena za tu ulicu. Isti postupak jeste i kod podnošenja zahteva za vađenje, znači i vađenje stabala i sađenje zasada ispred kuće, znači na javnoj zelenoj površini, ispred objekata, sve, znači mora biti
po podnetom zahtevu, odnosno odobrenju nadležnog organa. Više od 1000 stabala crveno-lisne šljive nalazi se u Kikindi i okolnim selima. Njihova lepota ne može da ostane neprimetna, te za korisnike društvenih mreža vrlo čest izbor za fotografisanje upravo neka od pomenutih lokacija. Selfi, fotografija, snimak u ovakvom prirodnom okruženju sve češće su vidljivi na društvenim mrežama korisnika iz našeg grada. To je potvrđeno i na konkursu za izbor najlepših fotografija na temu Moje omiljeno mesto u prirodi, gde je skoro svaka druga fotografija, upravo roze drvored kod sportskog centra Jezero. Gostovanje izložbe Strma ravnica 100 godina od kolonizacije Vojvodine 1921. godine produžano je do 23. aprila. Izložba je otvorena za posetioce od utorka do subote od 10 do 20 sati u galeriji muzeja. Poseta izložbi je besplatna. Iz muzeja najavljuju i obeležavanje porodičnog dana u Suvači. Druženjem kod Suvače u subotu 16. aprila od 10 do 16 sati biće obeležen Svetski dan porodice i radosni dečiji praznik Vrbica. U okviru obeležavanja vaskršnjih praznika biće realizovana radionica ukrašavanja i bojanja jaja na tradicionalan način u periodu od 11. do 13. sati. Zbog planiranih radova u četvrtak od 8 do 10 sati bez struje će biti ulice u Kikindi Veselina Kljajića, Ivana Milutinovića od Pere Segedinca do Stevana Sremca, Koste Kranića i braće Arsenov od Pere Segedinca prema Banatskom Velikom selu. Trideset sedmi međunarodni judo turnir Dragan Ciganović Ciga biće održan u nedelju 17. aprila u hali sportskog centra Jezero. Ove godine najavljen je dolazak oko 300 takmičara iz 12 zemalja. Pored tradicionalnog turnira, predviđeno je i održavanje 16. međunarodnog judo kampa u našem gradu. Sutra nas očekuje još jedan sunčan dan sa temperaturom do 21. stepena. U Srbiji u četvrtak ujutro vedro i hladno, ponegde u slab mraz, u dolinama i kotlinama sa maglom. Tokom dana biće sunčano i toplo. Minimalna jutarnja temperatura od 1 do 8, maksimalna dnevna od 11 do 21. U Vojvodini u četvrtak sunčano i toplo, maksimalna temperatura oko 20. Sutra u Kikindi sunčano, duvaće slab južni vetar. Minimalna temperatura 3, maksimalna dnevna 21 stepen. Pogledajte kako nas vreme očekuje narednih dana. Toliko u dnevniku, hvala vam na pažnji i ukazanom poverenju.